Šestki komentar hadisa o pauzi na sjedenju između prvog i drugog rekata i trećeg i četvrtog. Da li je, pazi, da li da pauziramo ili ne? To je dželsetul istiraha. Većina sahaba koji prenose namaz poslanika nije spomenula u dželsetul istiraha. Ona je spomenuta u hadisu Ebu Humejde Sa'idi, ako ga bilježi Buhari u svome sahihu. A, da je poslanik pravio tu pauzu. Tako, Allahu alem, da ta pauza je po svem sudeći da je sunnet. Da čovjek prije što zdigne na posle druge seđde prvog rekiata, sjedne i ispravi se i onda ponovo ide gore. Međutim, ako bi se digao i direktno, bez te dželse, znači, ne bi, inša Allah, tada smetalo. Razilaže među učenjacima, ali prije da će biti da je sunnet. Da je ta dželsa sunnet, znači prije dizanja na drugi i na četvrti rekiat. Allah.